Čestitajući atletičarima ovo sezonske kao i uspjehe iz prethodnih par sezona, predsjednik opštine dr. Zoran Srzentić je istakao da mu je zadovoljstvo ugostiti klub koji u lijepom svjetlu predstavlja grad Bar. Danas sam imao veliko zadovoljstvo da primim rukovodstvo i takmičare atletskog kluba Mornar, najboljeg kluba u našem gradu, koji po svim parametrima i po brojnosti i po rezultatima i po stručnom radu zaslužuje sve pohvale. Na posljednjem državnom prvenstvu od 92 medalje, ako se dobro sjećam, skoro 50% je atletski klub Mornar iz Bara osvojio. Tako da je ovo bila prilika da se prvo zahvalim takmičarima, da ih upoznam, da porazgovaramo, da razgovaramo i sa stručnim štabom, da vidimo šta su planovi, da vidimo gdje opština može da pomogne. Složili smo se o nekoliko stvari, a to je da je staza, rekonstrukcija staze na stadionu prioritet, još nekoliko stvari. Tu imamo podršku i Atletskog saveza Crne Gore i predsjednika gospodina Vuletića. Imaćemo i niz značajnih takmičenja u narednom periodu, o tome će vam sigurno govoriti i predstavnici kluba. Opština će u svemu tome biti, ja bih rekao, zajednički partner, ne bih rekao pomoći, nego ćemo biti zajedno sa klubom u svakom trenutku, jer vidimo šta značaj kluba, ali istovremeno i vidimo da klub radi jednu misiju promociju Bara i otvaranja mogućnosti za razvoj sportskog turizma i produženja sezone u Baru, a Bar ima te prirodne uslove, prije svega 280 sunčanih dana tokom godine, ima dobre terene, potrebna je možda još neka infrastruktura koja će biti urađena u narednom periodu, a sve je to za naš grad, znači, perspektiva i mi ćemo u tom pravcu ulagati određene napore. Predsjednik kluba dr. Dragoslav Tomanović zahvalio se na prijemu i podršci koju klub ima od lokalne uprave, što je potvrda, kako je kazao, da se radi dobro i kvalitetno, ali to ne znači da ne može i još bolje. Ja sam samo htio da se još jednom zahvalim gradonačelniku Bara na jednoj gostoljubivosti prijemu, jednom koji je dao jedan impuls za nastavak naših aktivnosti u atletskom klubu Mornar Bar. Iz razgovora sa predsjednikom smo vidjeli da smo na pravom putu, da dobro radimo, da su uspjesi koje smo ostvarili ove godine su samo onaj plod ovog što je do sad bilo. Šef stručnog štaba Božidar Ičević naglasio je da su dr. Dragoslav Tomanović, dr. Aleksandar Vujičić i on neprekidno u klubu još od 1975. godine i da su zajedno pratili kako klub sazrijeva, trudeći se da on bude prepoznatljiv svih ovih godina. Naravno, već nekoliko godina klub je u jednoj lijepoj ekspanziji, u jednom finom napretku. Naši juniori su posljednje dvije godine bili učesnici Kupa evropskih šampiona za juniore i pokazali gdje je atletika, posebno Bara, jer su u pitanju bili sve naši momci ove godine i prethodne godine, ali posebno ove godine smo pokazali jednu dominaciju na takmičenjima u Crnoj Gori, znači veliki broj osvojenih pojedinačnih medalja, veliki broj ekipnih i kup plasmana na prvom mjestu. Ono što bih možda naglasio jeste da smo mi već početkom oktobra domaćini jedne lijepe akcije sportskog turizma ili sportske saradnje jadranskih zemalja i zove se Jadranske atletske igre ispod 16 godina i gdje ćemo biti domaćini klubova iz svih zemalja, odnosno 6 zemalja koje se nalaze na Jadranu i što možda planiramo za iduće godine da naše juniorke budu nastupaju na Kupu Europe za šampione. Doktor Aleksandar Vujičić i trener i takmičar u atletskom klubu Mornar Dragoljub Koprivica također su potencirali potrebu dodatnih ulaganja kako bi Bar postao trenažni centar,
ali naglasili su prvenstveno je za budućnost atletskog sporta u Baru i Crnoj Gori neophodna rekonstrukcija atletske tartan staze.